ovde imamo Pirotekst naš, znači na teritoriju lokalu, Pirotekst Triku, u jednom slučaju on izvođač, a u drugom nastupa u grupi zajedno sa agencijom Sveti Sava iz Čačka. Međutim, na lokalu je to potreba, znači i mi do kraja godine bi trebali da počnemo sa tim obukama. Znači, trebalo bi da se počne sa obukama u trenutno i u toku selekcija lica. Kako se selektuju lica? Lica se selektuju na osnovu kriterijuma koje mi damo, znači vodimo se nacionalnim akcionom planom zapošljavanja, vodimo se znači pravilnicima koji određuju kategorije teže zapošljivih i koji imaju prioritet prilikom uključivanja u aktivne mere politike zapošljavanja. Znači kada mi dobijemo ugovor sa izvođačem da smo već našli izvođača koji će tu obuku da radi, onda mi idemo u taj proces selekcije lica i selektujemo lica po tim datim kriterijumima, odnosno pravi se određen plan i program te obuke gde se utvrđuju uslovi i kriterijumi za uključivanje lica u obuke.